do kraja mjeseca raspišemo i da pozovemo klubove da kandiduju kandidate prema našem pravilniku, da stipendiramo naše najtalentovanije sportiste. Prošle godine smo opredelili 14 sportskih stipendija u iznosima od 3 do 9.000 dinara. Uslovi konkursa prema našem pravilniku za finansiranje, odnosno za novčanu pomoć, odnosno za stipendiranje naših najtalentovanijih sportista su da je sportista označen kao perspektivan i talentovan u nacionalnoj kategorizaciji sportova, a za one koji to nisu, da ispune posebne uslove za pojedinačne sportove, da je sportista na zvaničnim takmičenjima, što u državi, što u inostranstvu, osvojio jedno od prva 5 mjesta na tim zvaničnim takmičenjima. Što se tiče kolektivnih sportova, da od granskih saveza dobiju potvrdu, odnosno potvrdu o učešću u nekim reprezentativnim selekcijama u Srbiji.